Sredstvima Kantonalne direkcije za ceste Unsko-Sanskog kantona realizira se projekat izgradnje trotoara i odvodnje oborinskih voda na regionalnom putu Cazin-Bosanska Krupa u mjesnoj zajednici Stijena. Predsjednik ove mjesne zajednice Mirsad Kaljiković o projektu kaže. Ovaj projekat predviđa rekonstrukciju puta E402, to je regionalni put koji povezuje općine Cazin i Bosanska Krupa. Ovdje na ovom dijelu prolazi kroz centralni dio naselja Stijena, a rekonstrukcija predviđa rekonstrukciju puta u dužini od nešto više od 2 km. Ukupan iznos ovog projekta u novčanom smislu je nešto više od 1,5 miliona maraka. U ovoj prvoj etapi radi se dužina od 500 metara u novčanom iznosu preko 300.000 maraka. Radilište je jučer posjetio i predsjedavajući Skupštine Unsko-Sanskog kantona Husein Rošić. Mi smo ove godine planirali 300.000 maraka za ovu prvu fazu, iduće godine, ako Bog da, planiramo završiti ovaj projekat. Naravno, o značaju samom, kada je u pitanju ruralni dio našeg kantona, ovo je vrlo bitno za poboljšanje ambijenta, prije svega življenja na ovom prostoru, a ovaj projekat ima i svoju drugu stranu, a to je da on daje jednu sigurnost učesnicima u saobraćaju, što svakako ima daje dvoznačno značenje ovom našem, projektu. Saobraćaj na regionalnoj cesti R402 ovih je dana ograničen. Saobraća se jednom trakom, a kretanje vozila regulira semafor. Radovi bi trebali biti okončani u narednih 40 dana.